Ministarstvo prostornog uređenja, građenja, zaštite okoliša, povratka i stambenih poslova Srednjobosanskog kantona na čelu sa ministrom Amirom Šečibovićem i do sada je kroz razne projekte bilo inicijator za doniranje sredstava od strane kantonalne vlade bugojanskim zdravstvenim ustanovama. Tako je i danas ova finansijska donacija u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka samo jedna vrsta pomoći javnoj ustanovi Opća bolnica Bugojno. Uz prisustvo svojih pomoćnika i saradnika, ugovore su potpisali ministar Amir Šečibović i direktorica Bugojanske bolnice Subha Agić-Habib. Bila je ovo prilika da se razgovara o poslovanju ove zdravstvene ustanove, njenim potrebama, o radovima na projektu Aneks bolnice, ali i općenito o stanju u oblasti zdravstva u kantonu. Kako je istakao ministar Šečibović, značajnu promjenu u pozitivnom smislu donijeće i strategija zdravstva u kantonu na kojoj se intenzivno radi. Pa evo, mi u prethodnom periodu znali smo izdvojiti određena sredstva kada je u pitanju ministarstvo za našu bolnicu, za naš dom zdravlja i ja ću reći da je to uvijek nedostatno, da je to malo, da to može puno više. Ono što je interesantno da Ministarstvo zdravstva odvaja značajna sredstva za našu bolnicu, za naš dom zdravlja, što mu je na kraju krajeva i resor i obaveza. Jako je važno spomenuti da vlada Srednjobosanskog kantona radi na strategiji zdravstva koja će u narednom periodu ugledati svjetlost dana, a u interesu da stanovnici, građani svih općina u našem kantonu imaju bolje zdravstvo. Na tragu tog svega radi se detaljna analiza, uključeni su timovi i mi u narednom periodu očekujemo sigurno jedan značajan iskorak kada je u pitanju naše zdravstvo. Kad je u pitanju naše zdravstvo na lokalnom nivou, vi ste svjedoci da se radi aneks. Čuli smo evo detalje oko aneksa, da će to biti sigurno jedna interesantna građevina, interesantna zgrada i ja ću reći interesantan objekat u kojem će se liječiti naši Bugojanci i sigurno oni iz obližnjih gradova Donjeg Gornjeg Vakufa, jer u današnjem razgovoru i u prethodnim razgovorima direktorica bolnice, direktorica doma zdravlja i svi oni koji su vezani za bugojansko zdravstvo su stali i izišli su sa jednom idejom da okupe svu inteligenciju kada je u pitanju zdravstvo, kada su u pitanju naši doktori, jer mi stvarno imamo značajna imena u svim ovim oblastima našeg zdravstva. Imamo toliko iskustva od naše doktorice Melike, od naše doktorice Šefike, sada naše Subhe, pa našeg doktora Jusića, hirurga, Here, našeg doktora Asmira Karadže, koji je evo trenutno poslovima u Travniku, ali zašto ne može te poslove obavljati u Bugojnu zajedno ovdje sa našim timom? Naravno da može. Naš Rusmin, znači tako da ćemo svi sjesti za jedan sto, to su jako kvalitetni ljudi, jako pozitivni ljudi, dobri stručnjaci, a ovdje imaju fantastičan tim koji predvodi naš Fuad Hajić, koji je jako operativan. Mislim da Bugojno može napraviti iskorak u zdravstvu u svakom segmentu. Ovaj novi aneks će imati operacione sale, imaće sve one segmente, ali se to neće kositi sa kantonalnim zdravstvom. Znači sve ono što se radi kroz kantonalnu strategiju bit će u suradnji sa kantonalnom bolnicom, sa našim doktorom Adnanom Šatrovićem, direktorom bolnice i cijelim timom, tako da nam je u interesu da napravimo funkcionalno zdravstvo, da u narednom periodu naši građani imaju što je moguće bolje usluge, što manje čekanja i sve ono na kraju krajeva što tišti svakog građana ovog grada i svakog onog ko posjećuje ove naše ustanove, kako bolnicu, tako i dom zdravlja. Kako je naglasila direktorica bolnice doktorica Subha Agić-Habib, danas donirana sredstva biće namijenjena za rješavanje problema ekonomičnije grijanja prostorija Bugojanske bolnice. Evo koristim priliku da se zahvalim našem ministru prostornog uređenja, gospodinu Šečiboviću, za ova značajna izdvojena sredstva za našu ustanovu. Naravno, on je i prethodnih godina uvijek bio tu neko ko je imao sluha za zdravstvene ustanove, kako dom zdravlja, tako i bolnicu. Evo, on će, ako Bog da, u razgovor sam naznačila da nas ima na umu i u buduće, pogotovo kad je u pitanju gradnja aneksa. Ja se zahvaljujem, nadam se podršci ako Bog da i u buduće. Sredstva će, ako Bog da, biti usmjerena za grijanje. Grijanje je veliki problem ove dvije zdravstvene ustanove. S obzirom da smo prešli na pelet koji je bio energent proteklih COVID godina koji je bio jako skup, mi ćemo, ako Bog da, gledati da se to riješi na najbolji način i s obzirom da imamo stacionar gdje su ležeći pacijenti i zahvaljujući ministarstvu dobili smo određena sredstva.
Kada je u pitanju izgradnja aneksa, radovi su u toku, a oni završni finalni su predviđeni u narednoj godini. Evo, zadnje 3 godine mi radimo na tome, značajno se radi. Samo evo u toku ove 24. godine mnogo tendera je raspisano. Oni su u toku i planiramo do konca 24. godine da završimo sa grubim radovima i sa 25. da počnemo sa onim finim završnim radom. Naravno, treba će i puno više sredstava, ali eto, ako Bog da, obzirom da imamo jake ruke, pa vidjet ćemo da se to adekvatno i pomogne sa njihove strane, pogotovo našeg ministra Šećibovića i naravno naših ostalih. Ko je sve uključeno u ovaj finansijski? Bilo je predviđeno za bolnicu Bugojno, vlada federacije da izdvoji 1,5 miliona, no međutim, kako je potpredsjednica tada, doktorica Melika, uložila amandman, obezbijeđena su kompletna 2 miliona. Naravno, da se aneks kompletira potrebno je puno više, ali eto, hvala Bogu, imamo naše predstavnike na značajnim pozicijama i nadamo se njihovoj podršci i u buduće. Zahvalnost na danas uručenoj finansijskoj donaciji podršci uputila i doktorica Šefika Bajrić, šefica ginekološkog odjela opće bolnice. Ja bi se ispred uposlenika, ispred pacijenata zahvalila ministru. Nije ovo prvi put da ministar upućuje sredstva u našu ustanovu. Ja se nadam i hvala mu, nadam se da neće biti ni posljednji put. Hvala mu ispred uposlenika i ispred pacijenata. Ja se nadam da će moje mlađe kolege koje dolaze i koji će doći raditi u boljim uslovima nego što sam ja bila, što će biti zadovoljstvo i za njih, a naravno i za pacijente. Hvala. Kako je na kraju rečeno, ovakva slična i puno veća podrška od strane Ministarstva prostornog uređenja, odnosno vlade Srednjobosanskog kantona, neće izostati ni u buduće.